الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Vjerski pokret koji se raširio u islamskom svijetu nakon islamskih osvajanja, znači u prvom, drugom i trećem stoljeću, kao posljedica raskoši koja se pojavila u islamskom umetu nakon osvajanja ili oslobađanja krajeva u sjevernoj Africi i u većem dijelu Azije, jugoistočne i srednje Azije. Kao posljedica tih događaja pojavio se pokret koji je prošao kroz određene faze svog razvoja. U samom početku, znači ta prva faza tog vjerskog pokreta, koji je poslije nazvan sufizam ili tesauf, znači u toj prvoj fazi je stvari to bila reakcija suprotna onome što su određene skupine muslimana upale, utonule, ogrizle u materijalni dunjalički život. Kao reakcija na to pojavila se skupina koja poziva u isposništvo, u zuhd, u ostavljanje dunjaluka. U tim samim početcima i u naravno u činjenju mnoštva ibadeta, u tom samom početku, znači ovaj vjerski pokret nije imao kod sebe određenih skretanja ni u akidi, ni u fiku. Da bi poslije vremenom uznapredo pretvorio se taj isti pokret, ta ista skupina na koja se pozivala u samom početku na zut i isposništvo, da bi se pretvorila u takozvane sufijske tarikate koji su postali prepoznatljivi i imali svoje određene obrise, karakteristike kao vjerske aktivnosti koje su radili. S tim da se, kada su nastali ti tarikati, pojavili posebne vrste sa kojima se oni istakli, a to je, naravno, to se desilo nakon spoja i miješanja onog na čemu su oni bili u početku zuhda isposništva sa preuzetim stvarima u doticaju i kontaktu sa perzijskom, indijskom, grčkom kulturom i civilizacijom, od njihove književnosti, filozofije i ostalog što je preuzeto, i čak i kršćanskom. I ono, taj spoj svega onog što su oni preuzeli iz drugih civilizacija, iz drugih kultura, nastalo je ono što je bilo ili prepoznatljivo kao koje se očitovalo u tim takozvanim sufijskim tarikatima, gdje su postali prepoznatljivi po određenim stvarima koje su radili, poput tih vidova ibadeta, zikrova, takozvanih i zanosa, transova, upadanje u trans i tome slično, da bi prešli u treću fazu. Treća faza ovog vjerskog pokreta se razvila i pretvorila u takozvani panteizam, odnosno itihad i hulul. Odnosno, vjerovanje i ubjeđenje da je sve što postoji taj hulul ili itihad, svejedno koji uzeli, znači vjerovanje i ubjeđenje da sve što postoji u svemiru, da je to u stvari, da je to Allahovo biće i da smo mi sastavni dio, kao pojedinci, sastavni dio Allahovog bića. Ili ovaj drugi, hulul, da Allah Želešanuhu svojim bićem zaposjedne neko biće od ljudskih stvorenja i ispolje se neke određene stvari kroz to biće, naravno kada ono dođe na stepen toga da može to da ispolje. Glavno, to su te glavne tri faze kroz koje su prošli sufije.
i znači to niko danas ne poriče, to je taj historijski dio, znači ukratko prepričano, s tim da mi danas u islamskom svijetu uglavnom imamo, znači uglavnom imamo prepoznatljive sufijske tarikate koji posluju svugdje u čitavom islamskom svijetu, koji imaju velik utjecaj i rasprostranjen skoro svim zemljama, i ne samo to, nego imaju mnogo, mnogo sljedbenika, što ćemo spomenuti za lavu pomoć pri kraju. Meni je namjera, pa se ne može svoj jednom predavanju obraditi ovako jedna opsežna tematika, ali najbitnije, pa smatram da je to najbitnije da obradimo večeras, a to je da pokušamo spomenuti nekakve definicije. Ko su to sufije, šta su oni, što su rekli učenjaci, spomenut ćemo neku definiciju od njih i što su rekli neki poznati savremeni učenjaci u sufijama, o tasavufu, da bi poslije toga skrenuli pažnju na najbitnije obrise, karakteristike onih skretanja koje se nalaze kod sufijskih tarikata, uopćeno sufija. I poslije toga naveli određene primjere njihovih tih skretanja, uticaj to na stvarnost muslimana i njihov život, da bi se na kraju došli do nekog rezultata i opće vizije o tome ko su sufije i šta oni danas predstavljaju u ovom umetu. Nakon ovog, samo da spominim, da neki učenjaci, kada govori o sufijama, da otvoreno jasno kažu da su stvari sufije kao vjerski pokret, kao pojava umetu, da su stvari od samog početka bili, nakon što su ubačene te određena skretanja, novotarije i tako dalje, i u akidi i u ibadetima, da su postali rak rana u umetu, koja dan danas traje. Pogotovo u savremenom dobu, znači, sufijske tarikate se jako razvili i formiraju se u... Pa se nije namjer ovdje da govorim po pitanju tih tarikata, šta je tarikat, definicija, kako oni definišu, kako nastaje, ko ima pravo da osnuje tarikat, ili detaljima između toga i šejha i murida koji ga slijedi i tako dalje. Znači, da pričam o tome, nema neke posebne fajde. Ono što je bitno ovdje, znači da se ukaže na najbitnije ta skretanja koje imaju. I kada budemo govorili, spomenuli te stvari, ovdje je bitno da naglasimo, znači, da, i na sam početku govorim, znači da sufije nisu svi na istom stepenu skretanja. I kada budemo govorili i spomenuli neke stvari, znači to se ne odnosi na sve njih. Odnosi se na one koji su upali u te stvari. Muhammed Šakfe, učenjak koji je pisao o sufijama i napisao knjigu, koja se zove Atesavuh benel haqi wa halqi, u toj knjizi on navodi definiciju kako je on definisao sufizam. Pa kaže, to je tarikatu zuhdijetu fiterbije nefsije ta temidu ala džumneti minel qaidi gajbije. Mima lem jekum ala sihatiha delilum fi šar'i vala fil aql. Kaže, to je isposnička škola duhovnog odgoja, terbije nefsije. Kaže, koja se oslanja u osnovi, znači uopćeno oslanja se na uvjerenja o nepoznatom, o gajbu, za čiju ispravnost nema dokaza ni u šerijetu, niti u zdravom razumu. Kaže, poznati učenjak Abu Bekr Džabir al-Džazairi, alžirski učenjak, prevedena je njegova knjiga kod nas, Put pravog muslimana, tako, i on ima knjigu koju je napisao pod naslovom Ile tasavuf ja ibad Allah, dođite u tasavuf o Allahovi robovi, pa on definiše definiciju tesavufa, šta je to tesavuf, šta su to sufije, pa kaže to je uslubu min ihtijali o nasbi o tedđili. Kaže, to je metod, kaže, vještina umješnosti, kaže, odnosno varanja i obmanjivanja i šarlatanstva. Ova tri izraza, znači približna su jedna druga. Kaže, jebtediju bizdikrilaj, počinje sa veličanjem Allaha Dželešanuhu, kaže, vajentehi bil kufr bihi, a završi sa kufrom u Allaha Dželešanuhu, valijadu billahi ta'ala. Kaže, evvoluhu itiba, početak je slijedženje. Kaže, va ahiruhu ibtida, a završetak je novotarija. Zahiruhu takva va tuhr, vanština mu je, kaže, takvaluk i čistoća. Kaže, va batinuhu fuđur val ahr,
a unutrašnjost je, kaže, griješenje i razvrat. Znači, on je tako definisao sufizam. Naravno, i oni sami definišu sufizam. Vama je to vjerojatno poznato. Ovdje odmah da naglasim da u mnogim islamskim univerzitetima, ako ne veliko većini, se izučava sufizam, odnosno misticizam, kao posebna islamska disciplina koja ima svoje osnove, koja ima svoje temelje, koja je kao neka regularna, normalna islamska disciplina. Što je, naravno, potpuno pogrešno i neispravno. Znači, pokušava se staviti do znanja muslimanima, onima koji pohađaju te škole, da je sufizam tesavuf, znači, poput nauke, usul od fiqa i tome slično. Znači, islamske metodologije, musalah od hadisa i tako dalje. Odnosno, da je sufizam, u stvari šta? Znači, definicija sufizma, oni ga posmatraju iz tog ugla, kao da je to, jel, islamski vid odgoja duše. Da je se sufizam, u stvari, u tome, jel, specijalizirao. Ovo namjerno spominje iz razloga, jel, što je to neispravno i pogrešno iz razloga, znači što sufizam nije zasnovan na ispravnim šerijatskim osnovama, poput drugih disciplina islamskih, odnosno da se unutar njega, u njemu, znači toliko novotarija, toliko skretanja, znači da je to, da su određene stvari odvedle do kufra. Tako da, znači, taj takozvani tesavuf ili sufizam, da se diže, ili misticizam, jel, da se diže na stepen islamske discipline ili nauke, je potpuno pogrešno i neispravno i ne treba na to nasjedati. Iako ćemo naći čak neki da ljudi koji imaju šerijatsko znanje, koji su učeni, stoji iza toga i tako to profiliraju i pokušavaju predstaviti javnosti. Obično to ne tumači tako, osim onaj koji u stvari upao u sufizam i on sam sufija. Malo prije spomenuo, znači i oni sami imaju mnogo definicija sufizma. Znači sami sufija, njihovi šejhovi pravi mnogo definicija. Ja ću izdvojiti jednu jako zanimljivu, a to je jedan od šejhova od sufijskih tarikata, Mahmud Sutuhi, da on dao definiciju, da vidite kako on definišu sami sebe. Pa kaže, on kaže, šta je sufizam? Kaže, to je, kaže, to hulasatul amel bi islam. Kaže, to je suština rada po islamu. El amelu bil kitabi ve sunne. Kaže, to je rad po kitabu i sunnetu. Kaže, vol džihad idel aduvi od idel nefs. I to je džihad protiv neprijatelja i svoje duše, svog nefsa. To je kao definicija sufizma. Ne samo to, nego jel, sufije, jel, kada ono, sufijski šehovi i njihovi učenjaci, znači, pazite, u islamskom svijetu koliko knjiga napisano o sufizmu, dovoljno samo da pogledamo koliko je napisano kod nas, na bosanskom jeziku, onda može biti jasno koliko je to na arapskom jeziku napisano, jel, knjiga o sufizmu od strane onih koji ga podržavaju i koji pozivaju sufizam. Da to u stvari ukazuje na to koliko je raširen sufizam i koliko je duboko ukorijenjen među muslimanima. A ono što je bitno za naš kraj u Bosni i Hercegovini, znači sastavni dio zvaničnog vjerskog tumačenja vjere ovdje, se u dobrome oslanja i poziva na sufizam koji je došao ovdje u Bosnu sa samim širenjem islama u Bosni i Hercegovini. Što je tema za sebe, inšala, izdvojit ćemo govor o tome, o sufizmu u Bosni i Hercegovini. I historijski dio i činjenični podaci. Opet da se vratim na ovu definiciju, kada je oni navode. Znači, oni kada navode sufizam, sad, naravno, cilj im je da privuku što više ljudi i nastoje da svoje, da, znači, korijene vrate na poslanika, na ashabe, na tebine. I tako i radi, znači. Oni kažu da, u stvari, jel, naravno, znači, cilj je ovdje da se prilopi što više ljudi i da se, znači, da se kaže da, u stvari, ta disciplina, u stvari, je utemeljena na Koranu i na Sunnetu, da je to sam radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, samo malo na drugačiji način i tako. Pa tako kaže, znači, da je ona potpuno slaže sa Kur'anom i Sunnetom i ona je potpuno, znači, nema kolizije s onim na čemu su bili ashabi, Allahov poslanika radijallahu anhum. Znači, i ne samo to, nego kažu, jel, da u stvari ashabi jesu bili pravi sufije, istinski sufije. Znači, to, znači, jedan od njih spominje u knjizi
jedan od njihovih autora, pa kaže da je, znači, da su ashabi bili prave sufije. I tabiini, tabi-tabiini su bili također. Samo je, znači, tu problem oko terminologije. I ne treba bolovati o terminologije, jel? Kaže, jer u sahabi su stvari bili, oni su bili, kaže, ona prethodnica sufijska, jel? S tim da oni nisu htjeli da se zovu sufije, ni sebe nazvali sufije, jer je bilo bolje i vrijednije da se zovu ashabi kao prijatelji Allahu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I čak to dokazuju, kaže, hajrul koruni, karni poznati, ali smo te pitali. Znači, najbolja generacija, moja generacija, znači, s tim hadisom dokazuju da su ashabi bili, jel, sufije, što veze s vezom nema, ali... I dalje kaže, jel, da, naravno, oni kad to opisuju, znači, oni prilazi sa druge strane, kaže, jel, da su ashabi bili ti koji su prionili i bili zahidi, bili isposnici na dunjaluku, da su vodili džihad, znači, nisu bili uronili u dunjalučke, u žitke, i što je, u stvari, prava karakteristika je sufija, a takvi su bili tabiini, dobri prednosti poslije njih i oni poslije njih. Naravno, jel, ovo ukazuje, jel, na pokušaj da se predstavi, a u stvari, pazite, svaka sekta tako radi. Svaka sekta nastoji da svoj osnov vrati na Kur'an, na sunnet i na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i na prve generacije i da od njih potiče, jer kako drugačije obične ljude muslimane ubijeti da su oni ispravni, ako ne na takav način. Zanimljivo je da jedan tarikat, koji je prisutan. Tarikat Mirganije. Znači, čudni tarikata, čudni naziva koji možda nismo nikad čuli. Pa kaže jedan od njihovih teoretičara, govori o problemima koji se dešavaju u Sudanu, govori o Sudanu. Jel? Kako su u Sudanu u novije vrijeme pojavio problem i za vrijeme pojave onih koji oni nazivaju vehabijama. U zadnjih stvari svakog vehabija, onaj koji ukaže na njih, jel, da ima sporno nešto kod njega. Pa on govori o tom problemu koji se desio u Sudanu, kaže, od tragedija vehabizma u tome, kaže, da su oni zaveli i odveli sufije od njihovog glavnog zadatka, a to je da šire znanje i da vrše davu. Kaže, pa su nastali veliki problemi, kaže, kod njih u Sudanu, između, znači, vehabija i sufija. I kaže, ne samo u Sudanu, nego su nastali i u Sudanu, kaže, i u Džibutiju, i Tanzaniji, i drugim afričkim zemljama. Kaže, pa su oslabili rad sufija i njihovu borbu protiv križarskog, odnosno krstaških širenja, kolonijalnih širenja u islamskom svijetu. Pa tako kaže da sufije nisu mogli da radi svoj osnovni posao, a to je pozivanje Allahu, vraćanje Allahu. Znači, oni, znači, na ovakav način žele da kažu, u stvari, jel, da su oni ti koji su nasljednici onog pravog, ispravnog sliđenja islama. Zbog njihove raširenosti, zbog njihovog mnoštva. Kada ovom govore, naravno, ovdje da samo da spomeniš jednu vrlo bitnu stvar, a to je da sufijski tarikati nisu bili priznati. Bili su čak progonjeni sa javnih mjesta, nisu ulazili u institucije islamske. Sve do pojave Salahudina Ejubije. Rahmetullah Ali. Vi znate ko je Salahudin Ejubije. Znači, onaj koji je ujedinio muslimanski umet Egipat i znači, srušio vlast i moć u Ubejdijske države Fatimida i ujedinio tada muslimanske zemlje Šama i Egipta i slomio moć krstaša, odnosno za vrijeme krstaških ratova i oslobodio većinu gradova koji su oni zauzeli, a prvenstveno Kuc. Ali od stvari koje je uradio je i to da je u Egiptu, znači to se u Egiptu desilo, da je od njega prvi put počelo da on dozvolio da se zvanično priznaju, znači zvanično da se priznaju sufijski tarikati i da se njima da formiraju svoje institucije vjerske, koje su od tada bile priznate u muslimanskom svijetu, znači imali su svoje urede, imali su svoja nekakva vijeća, svoje međlise, svoje znači, vijeća šejhova, udruženja i tako dalje, i od tada oni djeluju, od tada počinju zvanično djeluju u islamskom svijetu, prije toga, a vi znate u kojim vijeku živio Salahudin Ejubije. Prije toga, znači,
znači sufijama nije znači zvanična vlast i znači sudstvo, znači kadijska vlast, vlast islamska, hilafet i lokalne vlasti u mjestima država, znači nisu davali priliku da sufije imaju svoje institucije. Oni ako su negdje na krajevima, uglavnom znači to ako su radili, znači da su na nekim krajevima, na nekim mjestima otvarali svoje neke kuće, svoje tekije i tome slično, radili su to uglavnom bez odobrenja i bez saglasnosti zvanične vlasti. Sada uđemo na najbitniju stvar, a to je u stvari šta je sporno kod sufija i šta im se može prigovoriti, odnosno kolika je uloga, to je ispravno reći, jel, kad govorimo o stvarno, znači kolika je uloga sufija i sufizma u kvarenju i u činjenju fesada po pitanju islamske akide kod muslimana. Ja ću spomenuti jel, ti nekih 6-7 stvari koje su najbitnije, a onda ćemo prijeći na druge oblasti što sam najavio, uz Allahovu pomoć. Znači, ono što je poznato svakom muslimanu, a to je da je islamska akida, znači da je islamska akida, znači po osnovama islamske akide, da je Allah Dželešanuhu, znači sa svojim bićem, da je on odvojen od svojih stvorenja, da njegovo biće nije spojeno sa njegovim stvorenjima, da njegova stvorenja nisu unutar njegovog bića. To je opće poznata, jel? Opće poznata, znači temelj islamske akide, oko čega nema razina među učenjacima ehli suneta, na to ukazuju Kur'an i sunet, i oko toga se ne treba ne navoditi dokaze, jel? Međutim, došli su nam sufije i kažu, jel, došli su sa, znači ovo je taj dio tog paganskog i idolopokloničkog znači pristupa tumačenju Allaha Dželešanu, njegovog bića. I došli su oni sa vahdetul vudžud, znači sa panteizmom. A šta to znači? Znači sa vjerovanjem i uvjerenjem da u stvari Allah Dželešanuhu sve ovo što postoji, ovaj svemir, sve što ima, to je Allah Dželešanuhu. A da u stvari su, znači, bića, stvorenja koja imaju od planeta, ljudi i svega drugo, da su to u stvari, jel, da su to dijelovi, pojedinačni dijelovi Allahovog bića. Ako bi neko ovdje prigovorio da su to u stvari samo, jel, fanatične sufije, gulat sufije na tome, a da drugi nisu, taj prigovor nije baš precizan. Zašto? Zato što, znači, sufije i oni obični, što su na običnim tarikatima, znači propagiraju ove knjige, ne suprotstavljaju im se mnogo. I znači daju širine pod plaštom misticizma. Da je tu stvar taj misticizam, da u stvari to ima preneseno značenje, da to nije tako, jel, vidjet ćemo to poslije kako to oni, znači da je to pokriveno velom tajnovitosti. I pod tim izgovorom u stvari širi se ovako tumačenje sasvim normalno i pred onim sufijama koji u stvari možda i nisu na ovom uvjerenju. Ali mu se otvoreno ne suprotstavljaju. Osim oni koji hoće u stvari da predstavi, što sam malo prije spominjao, da predstavi da u stvari da u stvari pravi tesavuf i sufizam koji je zasnovan na Kur'anu i sunnetu, da je u stvari on čist od ovog panteizma, od vahdetul vudžuda i tihada i hulula. A da u stvari ovaj pravi sa tarikatima, znači da on na uredu, da on slijedi ono što je ispravno, pravna disciplina, prava islamska disciplina, a da u stvari ovaj sufizam vahdet vudžud, znači da je on to skretanje kojeg se oni poriču i odriču. Dok ćemo naći u praksi da u stvari na istim mjestima gdje se prodaju jedne i druge knjige, nalazimo i ovu vahdet vudžud i da se veličaju njihovi šejhovi. Da se veličaju oni koji stoje između to, koji su pozivali taj vahdet vudžud i u stvari ubijani na tom putu. Od strane muslimanskih vladara. Vjerojatno su ti vam primjeri poznati, da i ne navodim. Druga stvar, znači, također od opće poznati stvari kod svakog muslimana u ovom umetu, od islamske akide, od temelja je to da je Allah Dželešanuhu uzdignut iznad arša, da je svojim bićem iznad arša. Da se uzdigao iznad arša. Znači, što imamo, jel, oni poznati 7 ajeta u Koranu koji govore o tome, Ar-Rahmanu, arši ste vam. Milostivi se iznad arša uzdigao. Znači, svojim bićem Allah Dželešanuhu je iznad arša. Znači, na to ukazuju znači, ti 7 ajeta, hadisa koliko hoćete, Ibn Kajim je znači, naveo znači, šarijatski argument koji jasno ukazuju na tu stvar.
Znači jednu knjigu posvetio čak tome, jel? I čitim Auđu Juš ili Islamine, koja govori o toj temi gdje je sabio sve, sve argumente po tom pitanju. Iz razloga, znači, to se širila ovakva, jel, ovo suprotno uvjerenje tome. A onda su nam došli sufije. Također sa nekom, jel, paganskom idolopokloničkom, jel, paganskim idolopokloničkom uvjerenjem, pa kažu, jel, da u stvari ono, znači, ono što mi vidimo i što mi osjećamo da je to u stvari, jel, da je to u stvari Allah Dželešanu. Da Allah Dželešanu u stvari gdje? Na svakom mjestu. Znači, od njih su došli te. Da je Allah Dželešanu fi kulli mekan. Da je na svakom mjestu. Čak, vjerojatno, mnogi su od vas, pogotovo i stariji ili prije rata, ako ste bili u džamiji, učili u mektebima, učili islam i tako dalje, dešavalo, znači, nerijetko mnogima. Ako pitaš efendiju ili hođu, jel, gdje je Allah Dželešanu, da kaže, jel, svugdje, jel. I dobro, kako sudi, kada pet, kada pogledajte pozdrav, tamo sudi, na njih vidi. E, ako neko sad pita detaljnije, neko pita, pa dobro, jel ovo, onda jel, dobije šta, dobije ščap koji je bio, da ne pita ružne, da ne pita jel, pitanja nezgodna i tako da. Ali da je bila normalna stvar da kaže da Allah šana na svakom mjestu, to je bilo kao takozvani jel, muselimat, znači jasna stvar po dan, jel. Kod toga ne treba plaho ubježivati, jel. A u stvari, sufije sam došli sa time, da oni u stvari tekfire, oni su jako veliki tekfirici, oni tekfire, oni koji smatraju da je Allah Dželešanuhu, kako on kažu, fil uluv, da je Allah Dželešanuhu iznad, da je Allah Dželešanuhu na nebesima. Da u stvari Allah Dželešanuhu ima džihu, kako on, da ima da na nekoj strani. Ne smiješ da je Allah Dželešanuhu ovdje ili onda, ima tu. Znači Allah Dželešanuhu suti. Jer ako ti njom kaže da Allah Dželešanuhu kaže da je tamo ili da je vamo, znači, ti si ograničio Allah Dželešanu. A ograničio da Allah Dželešanu je kufr. I tako da nešto su izgradili te tu svoji kada idu na nekim, znači nema dokadne Kur'ana i Sunneta, da izgradili na nekim filozofskim stvarima. I od toga napravili vjeru. I onda ko se tome, znači oni su tekfirovci u ovom smislu. Znači oni tekfiri oni koji kažu da je Allah Dželešanu iznad arša. Da je Allah Dželešanu na nebesima. Da ti kažeš Allah Dželešanu je gore na nebesima. Kaže, to je kufr. Ti si Allah Dželešanu odredio stranu. Ali izgrađen na tom, znači, a pazite, jednu zapamtite stvar. Kod novotara je pravilo da prvo dođu sa nekim uvjerenjem, naravno, obično preuzmu negdje od ovih drugih, jel, ovaj, civilizacija, kultura i nekultura, iz drugih, ovaj, iz drugih tih, od drugih naroda, preuzmu određene stvari, znači, akidijske stvari, pazite, vrlo opasne stvari, to preuzmu, naprave od tog pravilo, jer to je kod njih, kao, što se tiče razuma, to je jasno kod dana. E, sad valjava naći dokaz Kur'anu Sunnetu. Znači, prvo dođe s uvjerenjem, pa onda traži dokaz Kur'anu Sunnetu. A normalno ne mogu ga naći, jel? I obično najviše što mogu naći neke opće ajete hadise. Koji nešto ima možda riječ spominuta tu, jel? A nema veze kontekst odlaz to što oni imaju uvjerenje. I na takav način, znači, svi novatar tako radi. Dođu sa novatarijom, e, onda valjava sad naći dokaz, jel? I onda traži dokaz. A ispravan način pristupa, znači, tumačenju vjerije. Znači, prvo se vratiš na šerijatske argumente i ono što je šerijatske argumentima iz toga izvlačiš zaključak. U stvari, mi se plaho ne trebamo zamarati jer su učenjaci već protumačili vjerujem. Protumačeno je u fiku, u akidi, svemu do dan danas. Ne treba mi plaho neki filozofi biti veliki da to... Znači, sve tumači, on treba znači, učiti kod ispravni ljudi na ispravnom mjestu. Ali pravilo kod novotara je to. Znači, to ovo što pred nas, znači, to je puno o tome govorio ona, Ibn Tejmije. On je inače jel, doktor za njih, jel, za novotare. Do te mjere znači, je bio specijalista u tome, u poznavanju tih sekti koje su skrenule. Kaže da bi se znalo desiti da dođu neki predstavnici iz neke sekte, koji smatraju da su na toj sekti, i dođu kao njega da pitaju, da ga provociraju zvuku kod njega neke informacije. A u stvari, njihov cilj, on to posao priznaje, znači njihov cilj da njega pitaju, a oni im dadu informacije. Pitaju recimo o toj sekti, a on ima kao ta sekta nastala tu i tu, ima iskretanje u tome, tako da ono pozna kako to Ibn Tejmije, nadugačko, naširoko. A on je onda kao ono mudro šute, a u stvari oni jesu isti sekte, oni isto i sekte jesu. Onda se vrati kao drago im izvukli informaciju, on to nije znali uopšte da je to tako. On koriste se od njeg, dadno je on njima informacija o toj sekti na čemu su oni. Dalje, od islamske akide, temelja islamske akide, da se vjerovjesništvo, da je to fadl od Allaha Dželešanu. Allah Dželešanu
kome hoće dadni da bude vjerovjesnik, kome hoće ne dadni da bude vjerovjesnik. Allah šanu taj koji jastafi, kako došlo raditi, Allah šanu taj koji zabire ko će biti vjerovjesnik i kod koga će staviti poslanstvo, kod koje osobe, kod koje čovjeka. A onda su nam došli sufije i kažu, jel, kaže da je u stvari vjerovjesništvo, da je to rezultat vježbi određeni. Da je to u stvari šta? Takozvani rijada i širakije. Ili monistička neka tamo, jel, ova, nauka. Znači te to u njihovim knjigama. To baratuju nekakvim izrazima. Znači to moraš imati pre sebe dosta rječnika. Da bi ti to pratio, jel. Šta se time hoće reći. Na kraju ne možeš ni pratiti, jel. I zbog ti, ko, obično ljudi mnogi padnu na to, pogotovo to trebati spada na ti stvari, dok ti nekakvi izraza, riječi, dubine, širine, tamo veli ovo je nešto pravo, jel? Ne imamo kraja. Znači, došli su sufije i kažu stvari, znači, vjerovjesnictvo se može steći vježbama određenim, kojim duševnim vježbama, duhovnim vježbama. Isposništvo, post, ostavljanje ženitbe, boravak u tim njihovim tekijama, u zavijama, post, znači, vidjet ćemo post kako njihova evlije, koliko oni, znači, dugo vremena boravaju tim, da im dođu tu neke stvari, da im šeitan dođe, šapne koju stvar, znači, boravi, znači, treniraju svoje nes, pate svoje tijelo, duša, to su preuzeli od ovih drugih, od ovih monaha i njima slični, znači, preuzeli mnoge te stvari, a oni su stvari treniraju, i onda neko od njih, jel, doživi te ilumunističke, jel, ovaj, doživljaje, da u stvari počne da priča, jel, i tumači, jel, stvari, nebuloze, jel, preciznije rečeno, o vjeri, o ovom, onom, i tako dalje, do te mjere čak, jel, šta da u stvari i njima dolaze i hadisi na takav način, jel, dolaze. Vi znate poznat kako to kod njih idu hadisi, jel, tako? Oni se smijavaju sa učenjacima hadisa našim, kažu, jel, ovi fukaha, učenjaci fika, kaže, ili muhadisi, kaže, oni su stvarno, ovaj, niži stepen, jel. Zašto? Pa kaže oni hadis ide, kaže an fulan, od tog čovjeka do tog čovjeka, prenosi mi ovaj čovjek, da rekao ovaj čovjek, da rekao ovaj čovjek. A kod nas šta? Haddeseni rabijan kalbi. Pričao mi je moj, znači haddeseni kalbi on rabi. Pričalo bi moje srce od moga gospodara. Allah Dželešanu u njegovom srcu objavi i dođemo taj hadis u njegovom srcu, onda on ispriča taj hadis. Normalno ne svako običan sufija, nego njihovi šejhu. I onda taj hadis, pošto je hadis, mora se raditi po njemu, je tako? Nije Kur'an, to ne smiju reći, nije od Kur'ana, ali od hadisa. To evlije mogu, to sufijski šehovi mogu, jel? I tako kod njih dolaze hadisi. I ti hadisi izmišljeni su pravi hadisi koji treba raditi, a ovi ovam vjerodostojni hadisi u Buhari i Muslimu, oni su najveći problem, jel? Pa treba naći, izmisliti, jel, kako da ih se omalovaže i na razne načine. Pokušavaju, znači, da poljuljaju sahihe Buhari i Muslima. Znači, oni su došli. Čak poznati njihov, jel, sufija, njihov vođa, Ibn Seb'in, po tom imenu, kaže, on čak i rekao poznati riječi, kaže, leka dajjeka Ibn Amine Vasijan, kaže, stjesnio nam je sin Amine, mislim da je poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ono u čemu ima širine, kad je rekao, kaže, na nebije badi, kad je rekao, nema vjerovjesnika posle mene. Malo kao ograničeno, stjesnio nam je ta oblast, jel, pa smo morali izmisliti neki novi termin, jel, i došli sa novom terminologijom. Od temelja islamske akide i to da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je on kao i ostali vjerovjesnici i poslanici, da je običan čovjek. Znači ljudsko biće, rođen od muškarca ili žene. I naravno kod toga, jel, znači ne pridaju se njemu nikakve posebna svojstva, osim ono što imam u šerijetskim tekstovima. Znači, kako kažu, jel, na arapskom bešer, mine, znači, ostali od sajril bešer. Znači, ljudsko biće kao i ostala ljudska bića, koje jede i pije i hoda i umire i tako dalje. Ali koji je Allah Dželešanu izabrao da budu vjerovjesni poslanici. I dao im je, Allah Dželešanu učini da budu bezgriješni u dostavljanju vjere. Dostavljanju ono što tumačenja vjere, budu bezgriješni. Ako u čemu se desi kako skretanja, Allah Dželešanu upozori ih u objavi. Popravi tu stvar. A onda su nadošli sufije i kažu, jel, kaže Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, on je u stvari nekakvo, jel, otkrovenje, otkriće, predstava Allahovog bića na dunjaluku. Kaže, iz Muhameda se u stvari, jel, razvila ostala bića.
Od Muhameda, zar niste čuli za to ime? Nur Muhammedi, Muhammedova svjetlost. I ono što puno, jel, imajte njihove ilahije i pjesme o Muhammedu, sallallahu alaihi sallam. Znači, to što oni nazivaju, jel, Nur Muhammedi, Muhammedova svjetlost. I nazivaju poslanika, sallallahu alaihi sallam, takvim imenima i takvim osobine imena daju da se to samo opisuje Allah Žešanu sa takvim imenima. A oni su ga dili na taj stepen. Da u stvari ima to izmišljenje njihove hadise. Da je u stvari stvoren svijet zbog Muhameda. Opće poznat, vjerojatno ste čuli te stvari. I čak imaju svoje argumente, jel? Izmišljenje. Da je, znači, imaju hadise, naravno, izmišljenje koji podupiru tu svoju akidu. Da u stvari dunjalik stvoren, da Allah šan, da rekao da stvari ne bi stvorio svijet da nije tebe Muhameda. I da je Muhamed stvoren prije što je sve stvoreno, pa je tek onda počelo da dadema. I na takav način, znači to je kod njih, znači, ovaj, nije to neko prohlupo od njih ošao, skrenuo među njima, to je opće poznata stvar među njima. Ja. Da tako tumači. Nakon toga, znači nije cilj da vidimo detalje ove spominje, znači da to sad treba obarati ove njihova uvjerenja, ne potrebno da se toga zamaramo. Sljedeće, što je opće prihvaćen poznanost među muslimanima, a to je da su izvori vjere, u stvari, dva osnovna izvora vjere, a to su Kur'an i Sunnet. A onda su nam došli sufije i kažu ima još jedan treći izvor vjere. Koji? Kaže, to je kešf ili fejd. Šta je kešf? Kaže, kešf je u stvari otkrovenje. Ili fejd je u stvari emanacija. Jaki termini, ali... Uglavnom, sad treba to protumačiti. Kaže, šta u stvari znači? Ne, o što su oni dalje. Znači, kako je otkrovenje? Znači, otkrovenje koje se desi u tom njihovom šejhu, evli i tako dalje. Fejd, emanacija koja nekakva iz njega, jel, izroni, ispliva i odvali se, pa i sad to, jel, to je kao, i sad tumače tako vjeru, znači. Znači, da ono što dođe od tih njihovih vođa, učenjaka, šejhova, što dođe preko tog kešfa, otkrovenja emanacije, zbog znači, njihovog ibadeta, dobrote ovog, onog, tako, njihovi, što radi treninga, rijadan, nefsije i tako dalje, onda kažu, jel, odšli su oni i dalje, da je samo to, jel, kao, da se to makar naveže na Kur'an, na Sunnet, bilo bi blaže, ne bi imao plaho prostora, jel. Nego oni kažu, ne, ono što se slaže od Kur'ana, Sunneta, sa kešfom, sa otkrovenjem, znači, to jest tako, prihvatamo to. I to prihvate. A ono što se kosi iz Kur'ana i Sunneta, sa njihovim kešfom, onda traže načina kako da se, ili ako je ajet, da se protumači koji nije niko normalno protumačio tako. I zato imate sufijske tefsire. Čuli se za sufijske tefsire? Znači, sufijski tefsiri, poznati neki učenjaka sufijski, mufesira, i u njima se tumače ajeti, kako, na koji način? Kaže, ne po vanjskom značenju, nego u prenesenom značenju. Namaz nije namaz. Salat, znači, nije namaz, nego to je nešto drugo. Ova riječ nije ova, i to što su protumačili ovi učenjaci, ovi fika hadisa, ovi mufesiri, ovi, koji nisu, u stvari, od halas, od posebnih ljudi kod Allaha, jel? Znači, to je njihovo tumačenje, to je za obične ljude. Znači, kod sufija ima vrlo opasna stvar, znači. Ima islam i šerijat koji je za obične ljude. A ima islam koji je, stvari, za posebne ljude, koji razumiju ove stvari koje priče. I koje prodavaju ove stvari. To su posebne. A obični ljudi, ovo šerijate, obično, klanjaj, posti, nemoj ukras, nemoj ovo, nemoj ono. To je za obične ljude, jel? Da se malo dovedu u red, jel? Da budu ko ovce. Da budu fini, normalni, jel? Ne pravi haos po dunjalku. Njima treba semafori, njima treba ovo, njima treba... A ovi, ovamo, vidjet ćemo njihove te keramete. Znači oni mogu raditi razne stvari i to su stvari keramete, jel? To ukazuje na njihovu veličinu, jel? Ovaj kešf i fejd koji spominju, znači, otišli su sa time jako daleko. Znači, da ga smatraju kao da je on izvor vjere. Vraćaju se na tumačenje određenih stvari na koje oni pozivaju, na taj kešf. Da je došlo od tog šejha, tog vođe tarikata i tako dalje. Otkud njemu to što tumači, kaže, preko kešfa, preko fejda. Provenja, emanacije koje dobio, jel? Preko toga, jel? Čak o tome govorio Ebu Hamed Gazali u svojoj poznatoj knjizi Ihya ulumiddin, mnoge stvari vam govorio o kojima večeras govorimo. Vi ste vjerojatno čuli za tu knjigu, prevedena je kod nas, jel? Oživljavanje vjerskih znanosti. A vi znamo ispravno, jel, stvar da je to knjiga, jel, da je to umrtvljavanje islamskih znanosti.
o tome, znači, to je duga tema, ja sam pisao o tome jedan duži odgovor, tekst o tome, o ovoj knjizi, o njegovom autoru i tako dalje. I savjetujem da to pročitati, jer zašto? Zato što ova knjiga, koja je puna, znači, nema nijedne knjige, islamske knjige, islamske učenjaci, koja ima više izmišljenih i slabih hadisa. Ko 600. Znači, sa onim što dokazuje sa tim hadisima. A onda puna je tih dalaleta akidetski. Ne samo sufijski, ima i drugi. Ja. Tako da učenjaci upozorili na tu knjigu. Jedno vrijeme čak ta knjiga bila spavljena tamo u Endolosu i u Maroku, u Magribu. Što je tema za sebe, nije cilj da o tome govorim. Ali ona je sakupila ove stvari, jel, mnoge stvari. Jer je Ebu Hamid Gazali u stvari pred kraju svoga života našao smiraj u stvari u sufizmu. Jel. Iako Ibn Temija navodi u stvari da je u stvari pred samu smrt da se vratio, jel, da je izjavio da se vratio na akidu imama Ahmeda, na akidu Ahli Suneta i da je umro, a od stvari na njegovim grudima da je bio sahih Buharije, da je čitao Buhariju. I da je izjavio da je povrat, da se odrekao ono ručan. Dalje, po islamskoj akidi, je opće poznata stvar da je znači, on je temelj islamske akide, da je ona došla da se bori protiv širka, paganstva, višeboštva i tome slično, kako god nazvali, i koje god termine spomenuli. Znači, to je od osnovu ovih vjeri. Da je poslanik sam samo rekao, znači, tevhid ove vjeri, ono što zove smatra tevhid, to je suprotno širku, borbi protiv širka. Vjerojatno ste ti teme izučavali i znate dobro stvari, jel, da je znači, da ova vjera monoteistička i taj tevhid, da je osnova u tome stvari borba i da je spor u stvari poslanika, vjerovijesnika sa svojim narodom uvijek bio ne po tome da li postoji Allah Džešanu, nego po tome kome se čini ibadet, kome se usmjerava ibadet. Znači, ono, kada je došao spor poslanika, njegovih sljedbenika, sa onim u njegovom narodu koji su se suprotstavili, nije bio spor oko halala i harama, nego spor oko toga, znači, da li se može upućivati ibadet preko nekih posrednika, a stvar to je širk, jel? Da li može imati više božanstva i tako da, što tema za se vjerojatno su to učili da ne ponavljam. Znači, to je osnova, temelj islamske akide. Znači, borba protiv širka. A onda imamo, jel, ne samo kad kažemo ovdje protiv širka, to znači, jel, znači, da ni, znači imamo šerijatskim tekstovima. Znači, da je zabranjeno, znači, da je zabranjeno, jel, praviti kaburove. Na kaburovima, jel, ove kubeta, izgradnju praviti i tako dalje. I sve one radnje oko tih kaburova. Znači, došlo jasnim hadisima da je to zabranjeno. Jer sve to u stvari vodi u širk ili bude šir što se radi oko toga. A onda, jel, onda su nam došli, jel, sufije, da su od toga u stvari, da su od kaburova napravili vjeru. I zato, jel, njih, kada učenjaci, kada su govorili u knjigama, njih zovu kuburin. Znači, ashabul kubur. Oni koji u stvari vjeru čitao napravili kaburima i oko kaburova. Znači, kontakt sa Allahom Dželešanom rade preko onih koji su ukopani u kaburama. Pa u islamskom umetu, znači, kaburovi, gradnja kaburova oko džamija i uopće gradnja kaburova na mezarovima, velike ljudi, neveliki, vaki, naki izmišljeni evlija i sufija, znači, to je se raširilo tek u 4. stoljeću, kako to objašnjava Ibn Tejmije. Prije toga muslimani uopće se, znači, nije bilo pravljenje na kaburima. Te stvari je uopće bilo poznat stvar da je to zabranio i zbog toga što to vodi u širk, jel? I došlo to jasnim šerijatskim tekstovima. Ali su onda raširili ti kaburovi u islamskom svijetu i uglavnom, znači, ko učestvovao u tome, a to naravno to nalazimo, to možemo mnogo naći od šija Fidija, ko je učestvovao u tome, ko je najveću ulogu odigrao u tome, to su stvari sufije. U stvari, ne samo to, oni su izgradili vjeru na kaburima. Oni su u islamskom svijetu, u stvari, i čak u mnogim džamijama ubacili kabur da se ukopaju ljudi unutar džamijima, a ne samo oko džamija. I sve ono što se radi oko kaburova. Šta se radi do kabura? Da ljudi dođu do kabura i da upućuju dovu onom koji je ukopan u kaburu, da on u stvari njemu da neku, da mu da opskrbu, da mu žena rodi, da ovo, da ono. Znači, te stvari traže oni koji su umrli zato što su oni evlije, dobri ljudi kod Allah Džešanu. I oni imaju jak utisak kod Allah Džešanu. Ona poznata, onaj, kako kaže, jel, formula. Ako doviš direktno Allah Džešanu, kako oni kažu, nije sigurno da će Allah Džešanu odazvati. Ako doviš preko evlije, koji je na visokom stepenu kod Allah Džešanu, znači, koji je Allah Džešanu digao na visok stepenu i ima, znači, može posredovati tebi, znači, budi ti uslišana dova. I kao, jel, bolje ti
preko evlija, nego da ideš direktno, jel? Jer ova evlija će te on, jel, progurat će ti papire, sredit će ti, a ovako direktno, jel, nije sigurno da li će se odazvati Allah dželešanu. To je njihov poznat. I znači, čak kažu i tumači da u stvari to nema veze sa širkom, jel? Da to stvar prava, to je pravi islam, jel? Nego sam u stvari došlo bi sad neki novi, jel, ovi strašni ovi, koji nazivaju Abijama, ovakvi, onakvi, oni sad kao tumače na novu vjeru, došla sa novom vjerom, jel? A ovo je u stvari, jel, prava vjera, na čemu su oni? Vjera koja je na kaburoma i oko kaburoma. Također, po akidi Ahlus Sunne vel Džemaa, je opće poznata stvar da niko ne zna gajb osim Allaha Dželešanu. Na to ukazuju i ajeti, hadisi, nema potrebe da spominjemo. A onda, jel, sa druge strane imamo, jel, sufije, ili vođe sufijskih tarikata, koji su nam došli u stvari i u svojim knjigama, u svojim obraćama, svojim tekstovima govore da u stvari, jel, ko? Da sufijski šehovi znaju gajb. Znaju šta će se desiti. Ili govore o onim stvarima gdje nisu prisutovali da se to dešava i tome slično, sve što spada pod terminologiju gajba. Kako to oni znaju? Preko kešfa. Ovo malo prije što smo spominjali. Preko otkrovenja, emanacije. On tako znaju gajb, jel? I da u stvari, jel, da su sufijski šehovi u stvari, jel, otišli malo dalje, u stvari, oni su naslijedili ključeve gajba od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni kako to tumači? On tumači, zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio nas o nekim stvarima koje će desiti u budućnosti? Jest. Tačno. Znači, znao je gajb. Jest. E tako imamo i sufijske šehove, jel? Tako i oni mogu znati, jel? Oni su na višoj stepeni, na višoj fazi učenosti, stanju i znači, oni su na višem stepenu, više su učeni, oni to mogu znati. Što je, znači, idu na takav način pokušavaju dokazivati, jel, šta ima vezi, da, što ne bi oni mogli znati. Ako kažemo da je znao poslanik sa sanem. A u stvari, šta je ispravno, jel, da on, poslanik sa sanem je znao gajb, ono što ga obavijestio Allah Dželešanu. A oni su došli, znači, da oni obavještavaju o tome. Da obavještavaju o tome šta će se desiti, šta se dešava i tako dalje. Također, jel, imamo sa druge strane da je znači uopće poznat prihvaćeni stvari od islamske akide po pitanju ovih određenih ibadeta. Znači, ovdje govorimo o akidi. Znači, imamo, mi znamo da se ibadeti temelje na tome na šerijetskim tekstovima, ono što ima potvrđeno u Koranu i Sunetu, na tom je, znači, izgrađen određeni ibadet i da osnova ibadetima zabrana, sve dok ne dođemo sa dokaza da se može raditi taj ibadet. A onda su oni došli sa određenim ibadetima od koga su opet napravili svoju vjeru i svoj din, koji je drugačiji od onog što radi, kako oni kažu, obični muslimani. Ali to je tema za sebe, ne spominjem detalje oko toga. Uglavnom, znači, ako bi sad ovo što smo malo prije spomenuli, ako bi opet i to rezimirali i još neke druge stvari spomenuli, znači možemo reći da je ta sufijska ideja, da ona ima svoje neke temelje, obrise, znači te akidetske. Prva i vrlo bitna stvar koju sam malo prije provukao, to je da oni dijele vjeru, islamsku vjeru, na ona koja je zahira, ona koja je vanjska, koja je za obične muslimanske mase, za obične ljude. A imamo ona unutrašnja vjera, unutrašnji dio vjere, koju stvari znaje samo, tako je on naziva, havas, posebni ljudi, koji su stvari u njihovim redovima. I ovi obični, znači ne mogu razumjeti oni koji su neobični, koji su oni drugim redovima. I zato, kada oni govore, tumače i kritikuju ove neobične, ove havas, znači oni pričaju zato što ne znaju, jel? Nisu ronili te stvari. Pričaju iz neznanja. Tako oni tumače, jel? Znači oni ili da plastičnije pojasne u stvari razlike između nas i njih. Oni kažu, jel, obični muslimani, vi u stvari, kaže, to je kao kada zamislimo mora, jel? Da je ona u stvari, jel, islamsko znanje, islam. Kaže, vi obični muslimani, a pogotovo Arabi, jel, kaže, vi ste u plićaku. Ako gledam da je more znanje, vi ste u plićaku i ono, jel, kupac u plićaku, plitko tamo. A sufije, hava, oni su u dubinama. U dubinama mora. I zbog toga, jel, zbog toga, znači, nesrazmjerno, da ne mogu sad vi razumjeti, ovi što s plićaku, ne znaju plivat, ne znaju ništa, a ovi vamo, roni, odaš u dubine, u širine, tako dalje. Znači, to je mor koji ne mogu razumjeti ovi s plićaka nikako. Naravno, ovi s plićaka, ako odu u te dubine, utuše se, to je tačno. I naravno, jel, pazite, ovdje šta je problem ovdje? E sad ovdje dolazi najveći problem. Da stane ovdje, znači ovdje
Ako neko misli da se ovim sufijskim tarikatima, sufijskim tumačenjem vjeri, da su time ostvari zavedeni samo ljudi koji su slabije razumijevaju vjeru, ili neobrazovani, ili kako kažemo, seljaci, neškolovani, prosti ljudi, taj se vara. U sufizam, nažalost, najviše uranjaju inteligentni ljudi, obrazovani, doktori, magistri, ovi ili oni. Što je jako zanimljivo, jel? A dovoljno prigovor je da ja vam kažem da je profesor koji mi je predavao tefsir sa sufijama u sufijskom zriku i maši glavu do glavnog šeja. Čovjek koji je završio tefsir i predaje tefsir na jednom univerzitetu kod nas. On je sa sufijom, jel, na hađu tamo džuska se. Znači, učen čovjek, znači, imaš rijesko znanje. A da ne kažemo ovi drugi koji imaju neka druga društvena zvanja, završili fakultete ili nekim drugim oblastima. Znači, šejtan ih pati na to. Da im dođe taj mistični islam jako privlačen, jako simpatičan. Znači, ima ti neki caka, jel, ima ti taj novitosti. To je privlačno, jel? A nije ovo nešto halal, haram, haram, halal, tamo, gor, dol, šir, kuf. Ovo je znači dubina, širina. To je znači, naravno, filozofija, to je pomiješano sve život. Dok se ti tu, jel, dok skontaju, oni jesu u roni, izvoni, ako skontaju... Prođe život, tako što imam neki od njih koji su učinili teubu, jel? Pa kaže, čitav život sam, jel, kaže, bio na nečemu, nisam ni na čemu bio, jel? I jedan kaže, molim Allah Dželešanu da umrem na akidi, ovi stari nana, kaže. On je još izgubio, više ne znam, jel. Dođe u sumnju u osnovna ubjeđenja. Znači. Ovo ih odvede u sumnju, znači u osnovne stvari. Kad kaže osnovne stvari, znači to, znači do te mjere dovede do stvari vjerovanja Allah Dželešanu. Znači. Je li to baš tako ili ima možda neki drugi stvari, jel? Vjerovanje uopšte da je Kur'an od Allaha Dželešanu, vjerovanje da je Muhammed s.a.v. bio poslanik. I čak ima knjiga napisana u tom kontekstu. Taj takozvani te'vil, preneseno značenje, preneseno tumačenje. Do te mjere da je jedan od autora, jel, otišao daleko, koji svakako je sufija, jel. Koji su protekvili mnogi islamski učenjaci. Da kaže u stvari, jel, da ovo tumačenje, jel, da postoji Allaha Dželešanu, da ima džennet i džehennem, da je to stvar za obične ljude. Zašto? Zato što obične ljude treba prepasti, jel? Postoji džehennem ako ne budete poslušni i dobri, džehennem je vam kazna. A ako budete fini i dobri, dobit ćete, jel? Džennet i ćete fino uživati i tako dalje. To je za obične ljude da bi se upokorili, da bi uredili, jel? A u stvari, kaže, znali su i vjerovjesnici da je to stvar laž i zaštetna. I to u svojoj knjizi pisao jasno, otvoreno. I na tu knjigu je napisao jedan od naših doktora doktorsku disertaciju na tu temu. Futuhat Mekije od Ibn Arabije. To je tema za sebe da ne otvaram. Dalje od tih obrisa osnovnih sufijske akide je ono što smo malo spomenuli, vrlo bitna stvar. A to je takozvani kešf ili zauk ili fejd. A to u stvari, jel, to otkrovenje, to je osjet, ukus, kušnja i tako dalje, kako to oni kažu, znači na čemu oni stvari formiraju svoje uvjerenje, tumačenje vjeri. Dođe im kao temelj vjeri. Oni preko toga, znači neke stvari koje tumači kaže, kako, otkud vam to, gdje su to, znači, na njima ne treba Kur'an i Sunnet. No, ima kešfi. Sufija. On je to rekao. Ti ako to usao sumnjaš, to sad toga, to je tvoj lični problem. A znači, tako to, tako se to tumači. Jel? Pa onda dalje, jel, opravdavanje, vrlo, vrlo bitna stvar, znači, njihovo opravdavanje i čak, jel, potpirivanje, posticanje na činjenje raznoraznih širkova, koji su jasni ko dan, od strane širija, širinske, tako jasni, da su to stvari širka. Ovo što su napravili oko Kaborova i Evlija. Znači, oni su ti koji podržavaju te stvari. I u stvari tumače da je to u redu. Da je to sasvim ispravno. Doskoro je bila na internetu na stranca pod naslovom anti-vehabi ili anti-vehabizam, tako nešto. I onda toj stranci cijelo vrijeme u stvari iznosi argumente za one stvari koje u stvari ti neki kao vehabije kritikuju.
po pitanju tih ibadeta, upućivanje ibadeta, posredništva, kaburova i tako dalje. I onda kao oni stvari iznose argumente da ono na čemu su sufije i njima slični, da je to u stvari ispravno, jel? Da je to potpuno ispravno, da ima svoje argumente, a da u stvari ovi što su došli sa novom vjerom, da oni pravi fesad, nered i da u stvari on radi preko ovih obavještajnih služba, jel, iz Amerike, Britanije i ostalo. Malo prije smo također spomenuli da njihovo, znači, pristup hadisu, znači, uglavnom, ono što radi, mnoge stvari se kosi sa većini hadisa koji su preneseni, pa onda oni imaju svoj hadis, a to je u stvari da ocjenjuju hadis preko kešfa. Tog opet otkrovenja. Kako kažemo ocjenjuju? Znači, može hadis biti u Buhari. I tom hadisu pojašnjeno da ono što on radi nije u redu, da je haram, da je kufr, da je širk. A onda dođe njihov šejh, on kaže da stvar taj hadis izmišljen. Zašto izmišljen? Znači, zato kad izmislio, može biti način, izmislio ga Židovi i ubacili u Buhari. Prevarili naše učenjake, izmislili hadis i ubacili i ovi zabilježili, tako se desilo. I tu nije jedan hadis, kaže. Na stotine hadisa takvih. Pogotovo i akideski. Kako to on zna da je izmišljen? Pa preko kešfa, otkrovenja, fejda. Došlo tu u srce, od ozgo sišlo. I pojasni onda to nije u redu. Onda napravili su ibadet i čine ibadet u nekim stvarima koje apsolutno nemaju nikakve šerijatske argumente da na takav način čine ibadet. Na što se ovdje misli? Kada radi određene zikrove, oni koji radi, kada izgovara ono la ilaha illallah, Allah, Allah, hu, i tako dalje, kod njih je to ibadet. Znači, smatraju da se time približavaju Allahu dželešanu. I da ostvari, jel, i da uranjaju i nastoje da dožive takozvani fena, utonuće, znači u Allahovo jedinstvo, jednoću i tako dalje, to sad ovaj termin, ne možemo ni gađati, dok sve odvede to. I da je to u stvari taj vrhunac što treba doživjeti. A da ne govorimo sad o ovim drugim skretanjima, koji kaže u stvari, jel, da pravi vjernik i ne treba da teži da radi djela zbog toga bi ušao u džennet. Kad to ne ispravno uopšte. Pravi vjernik, pravi sufija, to nikad ne traži, ne treba da traži. Što? Zato što je to interes. Znači, radiš dobro djelo da bi u džennet, jel? Što ima to iskreno? Kako će? Znači, ne bi radio da nije dženneta, ne bi radio dobro djelo. Znači, nisi iskren. Nego trebaš raditi šta je iskreno, radiš samo iz ljubav prema Allahu dželešanu. Ne interesuje me dženneta, jel? Samo iz ljubav prema Allahu dželešanu. I vidjet ćemo to poslije neki izjav o njihovi šehu, o njihovi evlija. Da jedan od njih dovio da ga Allahu dželešanu uvede u vatru. I Allahu dželešanu mu odbio. Znači, njemu je svejedno. Jer stvari, on robuje Allahu dželešanu, kako to on tumači, robuje Allahu dželešanu iz ljubavi. I zato oni potenciraju tu ljubav prema Allahu dželešanu. Naravno, na njihov ovaj pogrešan, iskrivljen način. Onda sufije također, izgradili svoju vjeru, svoje tumačenje na mnoštvu izmišljenih ili jako slabih hadisa. Znači, akideske stvari su izmišljene. Znači, izmišljene hadise i na njemu izgradio poput onog svjetlosti, Nur Muhammedov. Znači, nekoliko ima hadisa u tom kontekstu izmišljeni svi hadisi i na njima su izgradili tu teoriju, to uvjerenje i to se forsira kao sasvim normalno, sasvim u redu. I normalno, ono što je problem kod njih, oni ljudi koji slijede i koji su sa njima, uglavnom to ljudi budu koji imaju slabo šerijetsko znanje. Znači, ne poznam šta je to hadis, postela hadis, prevrava, može šta je hadis, ispravan hadis, valjan hadis, nevaljan, to je za njih, jel, niti interesuje, pa ni treba da interesuje, niti ima kod njih ono, kad se spomene hadis poslije toga, jel, hadis spomeni tu i tu i ocjena njegova. To kod njih ne treba, jel, uopšte. Dovoljno kaže hadis, jel, ili oni el hadis, ili hadis i šerif. Naravno, sufije, ono po čemu i mi najviše znamo, a to su njihovi zikrovi, novotarski zikrovi. I ne samo novotarski zikrovi, nego i plesanje. Znači, i ne samo plesanje, nego s muzikom. I da još na tome se završe, nego se to smatra da je to ibadet. Da se time približavaju Allahu dželešanu. Znači, ti sufijski zikrovi sa muzikom, sa instrumentima, gdje se pleše, pogotovo je mlevijski red, jel? Gdje ono kruže, se vrte, se u krug i tako dalje, i s onim poznatim kapama, torbanima i tako. To je za njih, znači, ibadet gdje se približavaju Allahu dželešanu.
I o tome pisao Muhammed Gazali u svom Ihya'u Ulumuddin, oživljavanju islamskih znanosti, pa je jel, spomenuo vrlo zanimljivu stvar. Jel. Kaže da u stvari, kaže ovo pjevanje, sufijsko pjevanje, kaže da ono u stvari više pobuđuje uzbuđenje i znači afekte kod ljudi, više kaže nego Kur'an. I onda spomenuo, kaže, iz sedam razloga. Naveo sedam dokaza za tu stvar. Zašto, kaže, jedan stvar? Kaže, to stvar, kaže, da čovjek, znači, uživanje u slušanju kasida njihovi, ilahija, kasida, sufijski, kaže, uživanje u tome, kaže, preče, kaže, od uživanja u Allahovom govoru. Kako on to tumači? Kaže, zato što, u stvari, Allahov govor je od Allaha Dželešanu. Pa je teže ga i doživiti i tako dalje, nije to isto kao drugačiju ima prirodu i kakvoću za razliku od pjesama ilahija gdje čovjek kad on strefi kad pogodilo mu srce odlendio. Zato je bolje slušati ilahija, jer to te bolje u stvari, jel? Ono povećati Hamas nego da Kur'an stvar da učiš. On to o tome priča. I jasno otvorim ovim riječima kako što sam spomenuo. Naravno, nije potrebno da spominjem ovdje komentare za te stvari. Sastavni dio govora o sufijama, vi slobodno opusti se, ne morate na koljenima sjediti cijelo vrijeme. Kada govorimo o sufijama, je to da nezaobilazno jel, da se spomenu njihovi takozvani jel, mukašefat, jel, ta otkrovenja u smislu tih kerame, tako se dešavaju njihovim evlijama, njihovim ovim šejhovima. Uglavnom, znači, trojica su učenjaka koji su sabrali mnoštvo ti njihove kerame, to njihove javlija. Prvi učenjak koji je sabrao njihova, to je zvari Ahmed Šarani. Ima knjigu pod naslovom, jel, Tabekat od Kubra, pod tim naslovom. Pa ćemo spomenuti njihove neke, te kerame, te njihovi evlija. Također, drugi učenjak, to je Nebehani, i on u svojoj knjizi naveo mnoštvo tih primjera. A i Ebu Hamid Gazali u svojoj Ulumuddin. Pa ćemo samo neke spomenuti, znači ne možemo sve redom, da vidite jel, te keramete koje imaju neke njihove evlije. Naravno, mi smo ovdje izabrali ove najneobičnije, jel? A ima i onih koji, jel, ima i drugih koji nisu ovako, jel, ekstremni i neobični. Prvi od tih primjera, naravno on kad spomenu, znači nekog evliju, spomenu ga po njegovom imenu, recimo Ibrahim Arijan, po njegovom imenu. Kaže, radijallahu anhu, znači, kod je ashab. Kaže, wa rahimehullah, Allah vam prosti. On je, kaže, on je, ona, to je teško i prevez, znači. On je velikan, ovo, on je veličanstvo, on je, znači, nabrojite neke epitete njima, njihove veličine i tako dalje. Onda spomeni šta je od njegovih kerameta. Znamo zanimljivo, pa kad govorimo o tome, da je jedan od njih nabrao keramete od sufijskih evlija, kaže, naveo po imenu jednog sufijskog evlija, kaže, od njegovih kerameta, kaže, bilo to da nije klanjao, kaže. Kaže za ovog, Ibrahima Arijana, kaže, oni, kaže, radi Allahom, kaže, jednog, radi Allahom, kaže, jednog dana, popeo se na mimber i držao hudbu, potpuno gol bolca. I onda je rekao, kaže, sad tamo Demijatu, babu Luk, Bene Surejni, Džamil Tulun, Elhamdulillah, Rabbil Alamin, sišao. A kaže, to je stvorilo kod ljudi nekako, jel, ljudi smijali, razveselili se, kad bilo neobično, jel, se bačno. Od njegovih kerameta je također bilo to, kaže. Da je, kaže, jednom bio sjedio u prisustvu prvaka i velikana tog mjesta, odakle on bio. I kaže, onda je on pustio vjetar, jako. I rekao, kaže, ovo je, kaže, prdež tog i tog. I pokazao na prvaka koji je najuticaniji u tom mjestu. A on se, kaže, zacrvenio, bilo ga stid. Ono, ko mi kažu, propo uzemu, šta će, jel? Ali ne smije, naravno, reaguje, jer je to velikan i Evlije Sufija rekao tako. I pazite, znate kada i kaže, to je bilo od njegovih keramita. Keramita, znam se ovo keramita ubraja. Ovo je zapisao knjiga, ovo nije zmišljotnja, ovo nije vic nikakav. Dalje kaže, šejh kaže Husein Ebu Ali, radijallahu anhu wa rahmatullahi. Kaže,
Bio je, kaže, jedan od savršenih arifina. On ima jedna ona zanimljivu terminologiju. Znači, došao do stepena savršenstva. Kaže, kod nje bio, kaže, ashabu devar, on je imao, kaže, osoba kojom se dešavala, kaže, razni ti ciklusi, preporodi, promjene, metamorfoze i tako dalje, evolucije, prolazio kroz te faze, kaže. I kaže, između ostalog, kaže, jednom je, kaže, otišao u svoju halvu, u svoju onu zaviju, tekiju. Otišao je, kaže, tamo u nju, kaže, i zatvorio prozore sa svih strana, nismo mogli ući ni biti ništa. Osim, kaže, se ošlo jedan prozor. I kaže, tu je boravio 40 godina. Ni izlazio, ni ulazio, ni jeo, ni pio. I kaže, ali došli bi mi da vidimo, da ga vidimo tamo, jel? Šta je sa njim? I kaže, jednom bi došli i vidimo ga, kaže, on u obliku vojnika, pravi vojnik, uniforma i sve. Drugi put bi došli, kaže, on u obliku zvijeri. Zvijer. Treći put bi, kaže, došli, a on je bio poput malog djeteta, kaže, mali. Buca. Sljedeći, kaže, i tako kad je proveo, kaže, 40 godina, kaže. Kaže, nije bilo otvora od tog ni vrata, osim na jednom mjestu taj prozorčik, gdje je u stvar ulazio u vazu, izlazio da on može, jel, da diše, da ne bi umro. Jel. I kaže, to je bilo od njegovih kerameta. Sljedeći šejh, ovo je malo jači. Kaže, Ubejd Ahmed. Kaže, bio meskubu lisan, imao je, kaže, jel, probušen jezik. Kaže, zbog mnoštva riječi koje je izgovarao, čije se značenje nije znalo. I kaže dalje, kaže, obavijestili su me neki pouzdani ljudi. Sikat. Kaže, da je taj Ubejd jednog dana, kaže, bio je u onom čamcu, sa nekom skupinom ljudi. I zapojim čamac u blato. Kaljugu. I nisu mogli mrditi naprijed nazve, nigdje. I kaže, rekao je ovaj šejh njima, stante. Kaže šejh Ubejd, kaže. Svežite, kaže, konopac od svog čamca za moje testise i ja ću izaći i izvući čamac. I oni su to, kaže, uradili. Tefa'aluhu. Kaže, fesahibeha, pa je on izašao povuko i izvukao čamac. I to je bilo od njegovih kerameta. Ovo piše u tim knjigama gdje se nabraje, znači, Tabekatul Kubra od Abdulvehaba Šarani. Sljedeći primjer, a to je, vjerojatno poznat čovjek kako se čudi, a to su, jel, kaže, od vrlina i velikih dijela i svojstava od Sejda Bedevija, koji je napisao jedan drugi, jel, sufija, kada u Tebrijetu Dime, Finisu Lume, uglavnom, onaj, spomint u toj knjizi, kaže da je taj sufija, Sejd Bedevi, da je u stvari uputio Allahu Dželešanuhu tri dove. Kaže, pa Allah Dželešanuhu primio dvi, a treću odbio, odbacio. Kaže, prva je dova bila, dova, kaže, dovio Allah Dželešanuhu, kaže, da učini šefaat svakom onom ko posjeti njegov kabur. Kaže, pa malo što on tu primije. Pa je onda dovio Allah Dželešanuhu, kaže, da svako onaj ko posjeti njegov kabur, da ima nagradu hađa i umri. Pa malo što on primio i tu. Zatim je, kaže, dovio Allah Dželešanuhu, da ga Allah Dželešanuhu uvede u vatru. Pa malo Allah Dželešanuhu odbio tu treću dovu. Pa su pitali Sejda Bedevija. Pitali ga poslije toga, kaže, zašto ti šta ti misliš, što je Allah Dželešanuhu odbio da tebe uvede u vatru? Što ti odbio tu dovu? Kaže, on njemu kaže, zato kaže, kada bi ja ušao u vatru, znači to je njegovo tumačenje, što to tako je desilo, kaže, kada bi ja, jel, ušao u vatru i malo se uvaljao u vatru, džehenemsku, malo se uvaljao, on njemu kaže, ona bi, kaže, postala poput zelene travi. Kaže, wa haqqu 'alallahi, Allahu je, kaže, pravo en yu'adhibe bihal kafir. Allahu je pravo da kazni kafir, koji bi nad njel kafir. Znači, čuva akidu. Znači, do te mjere je, znači, on, znači, toliko uticajan i bitan, znači, da bi on džehenem vatru pretvorio u zelenu njivu i travu i... Drugi od sufija,
Kaže, a to prenosi, u knjizi se navodi od Sufije, ili Veđel Ahar, od Džemila Gazija, kaže Sufija, jedan Sufija, njihovi Aktab, to su znači, posebne vrste autoriteta velikana, to imaju ti nazivi njihovi. On je rekao, kaže, leu la hajaj minila, kaže, da me nije stid od Allaha Đelešanu, kaže, lebesaktu ale narihi, kaže, pljunuo bi na njegov džehennem, kaže, fen kalebet džennet, pa bi se džehennem pretvorio u džennet. Ali stid, bilo ga stid. Ovo ne znam spominjati. Pazite, ima, naravno, učenjaci su reagovali na ovakve knjige, pisali su o tome, upozorili da su to, da su to nebuloze, da su to izmišljotine, da su to prazovira, praznovira, da to znači, ne ima izraza kojim se može pisati ovakve stvari, ako to neko piše i kaže da su to u stvari kerameti nekih ljudi i tako dalje. Da ne odreći, znači, neke stvari nisam naveo, znači, te primjera ponašanja ti evlija od zinaluka, od ovog, od onog i tako dalje, gdje su protumačili na svoj način kako tumače. Znači, od učenjaka koji je upozorio žestinom na ove stvari, između ostali i Mohamed Rashid Rida u svojim fetvama, poznati reformator učenjak, koji živio početkom 19. i 20. krajem 19. početkom 20. vijeka, pa je spomenuo u stvari da su ove knjige, kaže, ove knjige, misli se o Tabakatu Kubra Šaranija i ostali, Nebehanija, kaže da su pune, prepune, hurafat, da u stvari, znači praznovjera, i znači izmišljotina i laži, kaže, koji negira i šerijat i zdrava ljudska pamet. Ove knjige su, kaže, štetnije za muslimane, kaže, od drugih knjiga, kaže, koji su pripisuju i muslimanima i nemuslimanima. I onda u nastavku je pojasnio da je problem u tome što su ove knjige raširene muslimanima, da se tu nalazi kod određenih ljudi i da u stvari on se šire i štampa i tome slično. Također, Ebu Hamed Gazali u svom Ihjao spominje da od Ebu Jezida Bestamija, također velikog sufije, da je on ustvario, kaže, da je on činio mnogo tih treninga i vježbi što radi inače sufija. I kaže, jednom prilikom je, prenosi da je rekao, kaže da je on u stvari razgovarao sa svojim nefsom. Ebu Jezid Bestami. I kaže, tražio sam od svog nefsa da nešto uradi, jel, prema Allahu Dželešanu, u smislu, jel, ibadeta i tome slično. Kaže, pa mi se moj nefs usprotivio. A kaže, onda sam se odlučio sam, kaže, da ne pijem vodu godinu dana, da ne spavam godinu dana. Kaže, pa mi se moja duša odozvala i upokorila. Nakon toga, kad to uradio, godinu dana nije pio vodu, godinu dana nije spavao. To je njegovi krameta. Kaže, na drugom mjestu, znači, da ima sufija, kaže, o rečenom kontekstu, jel, kad su na jednom mjestu napali muslimane u Basri, jedne kafir, jedna njihova vojska, i onda su ošli jednom sufiji, onda su ošli Ebu Zilba, stavim, pitao ga, o stvari, jel, daj neko od vas, sufija, jel, dovi, jel, ađu šanu, da nas ovi ne ubijaju, da nas ne pljačkaju, ne ubijaju. Pa on rekao, kaže, ne. Kaže, ja znam u ovom našem mjestu, kaže, da ima, znači da ima Allahovi robova, misli na sufije, jel? Kaže, da kada bi dovila Allahu Dželešanu, protiv, kaže, zulumčara, Allah Dželešanu, kaže, u jednoj noći pobio sve zulumčara na čitavu dunjaluku, odazivajući se njihove dove. Međutim, kaže, on to ne radi. Pa se ga pitao, što to nećete vi da uraditi, jel? Koji možete tako da dovidite. Kaže, zato što oni, kao sufijske evlije, neće, kaže, da rade, la yuhibbune malo, neće i ne vole da rade ono što ne voli Allah Dželešanu. Dok toga neće, iz poštovanja prema Allahu Dželešanu. A onda dodaje, kaže, a ima, kaže, jedan među njima, kaže, kada bi on dobio Allahu Dželešanu, da, kaže, la yuqimu sa, da učini to da ne bude sudnji dan, Allah Dželešanu učinio ne bio sudnji dan.
I onda, pazite, nakon ovog i ovakvih stvari koje navode Muhammed Gazali, i onda on kaže ove stvari koje spomenu, kaže, one su moguće da se desi. Kaže, mumkine to fi enfusija. Moguće da se to desi. Znači, to što oni dove. Kaže, međutim, kaže, onaj ko nije stvar, u te stvari urono i ne razumije te stvari, kaže, ne bi trebao da se ophodi prema tome u najmanju ruku, kaže, la jahlumina, ne bi trebao najmanje da ima to, da ima tasdik bimane, da ima uvjerenje i da vjeruje da bi se to moglo desiti. Znači, tako bi se mi po njem trebalo odnositi, da vjerujemo da bi ovo moglo biti, jel? Iako mi to baš ne razumijemo. Znači, to je na najniži stepen kako se mi prema njima trebalo shvatiti. A onda je Muhammed Gazali na jednom mjestu navio u svojoj knjizi kako u stvari neko da postane evlija. Neko hoće da postane evlija. Na koji način da postane evlija? Pa je naveo nekoliko primjera u stvari da je jedan od osnovnih šartova i najbitnijih šartova da bi neko postao evlija, da mu se dešavaju neke rameti, kaže da u stvari da ponizi samog sebe. Idlalu nefs. Mora poniziti svoj nefs. Svoje jao, što bi savremeni psiholozi rekli. Da ponizi sebe, znači do te mjere ona najniži vid, znači poniženja da doživi. Tek onda može doći do stepena, znači, da bi on u stvari mogao da postane evlija. Pa tako spominje se slučaj ovdje za učitelja od Džunejda, poznati Džunejd, poznati Sufija. Kaže, njegov učitelj, Ibn Kurejbi, kaže, on je u stvari šta je radio? Da bi došao na stepen da postao evlija. On je uradio sljedeći, kaže. Da je, kaže, i u stvari tu je savjet kako treba da neko postane evlija. Kaže, otišao je na jedno mjesto, poznato mjesto po praktikovanju vjeri. Da je ljudima bila valja, onda se praktikovali, držali vjeri. I kaže, otišao u to mjesto i otišao u jedan javni hamam. Prije spostali javni hamam, kupatila javna. I kaže, i kada je ušao u to mjesto, znači onaj muški dio, kada je vidio, znači jedan od uglednika tog mjesta je ostavio svoju odjeću. Skinio se odjeću, uzmeo grtač i ode tamo kupatilo. Kada je on ostavio svoju odjeću, kaže, onda on kaže, kada je vidio, ukruo njegovu odjeću, uzeo njegovu odjeću, obukao na sebe, izašao i počeo da hoda, da bježi. Naravno, svjesno to, namjerno to radi. A onda, kaže, za njim su krenuli ljudi, vidjeli da je to on radio. Krenuli za njim ljudi, da ga ubati. I stigli su ga, kaže. I kad su ga stigli, svukli su ono odjeće što je ukruo. Što je ponio sa sobom. I kako je ko stigao, dao mu je šljagu udaru. A onda je, kaže, kad se to desilo, znači kad su ga izbubali, izudarali, otklonili od njeg, tako dalje, onda kaže, on kaže, sekanet nec, onda mu se duša smirila i osjetio taj smiraj koji mu stvar teđio da postane pravi evlija. Onda Ebu Hamid Gazali navodi u stvari drugi slučaj. Da je došao jedan čovjek, uglednik mjesta Bistam, gdje je živo Ebu Jezid Bistami. Kaže, došao i rekao njemu, kaže, ovo Ebu Jezid, kaže, ja već godinama nastojim da dođem na stepen evlije što i vi radite. Kaže, već 30 godina ja postim post Davuda, ali se nam. Ono, dan postiš, dan mrstiš. Kaže, također, isto toliko godina, kaže, spavam, odnosno, klanjam, čitam noć, ja molel, ne spavam noć nikako. I kaže, nisam našao u svom srcu ništa od tog znanja i tih stvari koje se vama dešavaju. Pa ne znam, jel, šta je problem kod mene, jel? Kako, šta da uradim sad? Šta da uradim da bi ja došao na stepen gdje ste vi? Pa kaže njemu Ebu Jezid, kaže, ti kad bi tako, kaže, postio 300 godina i toliko isto godina klanio noćni namaz, počitao noć, ne bi osjetio ni trun toga što ti tražiš. Dobro, kaže, pa dobro, šta je problem, jel? Kaže njemu, ti si, kaže, mahđubinevs, kaže, tebi je, kaže, došlo. Znači, pregrada zbog tvog nefsa, zbog tvog ja. Ti veličaš svoje ja, svoj nefs veličaš. Zato ne možeš prevagnuti tu stepenicu. Pa dobro, kaže, šta je lijek, šta da uradim? Kako da izliječim taj problem svoj? Pa kaže, ja ako bi ti odgovorio, ti to ne prihvatio. Kaže, što ne prihvatio? Da vidim šta da uradim. Kaže njemu, hajde uradi ovo sljedeće. Kaže, otiđi ovdje kod prvog ovog frizera, kaže.
i nek te ošiša načelavo i nek ti obrije bradu. A zatim kaže, skini svoju odjeću, svu koju imaš, i ogrni se nekim ogrtačem. A onda kaže, objesi oko svoga vrata, ono što, znači što se konjima, ono zobarca što se on objesi, znači ispred što ima, ispred njeg, napuni je, kaže, orasima. I kaže, idi, kaže, ulicom i pozovi dječurli oko sebe. I reci svakom dječaku koji god mi opali šamarčinu, dobije jedan orah. I onda kaže, hodaj na mjestima kod onih ljudi, ne bilo gdje, negdje te ne znaju. Idi tamo gdje te najviše znaju. I kad to uradiš, kaže, kad to uradiš, kaže, onda, jel, očekuj to što si htio. Ovaj njemu odmah reagovao koji ga slušao, čovjek taj kaže, baš ovo što je rekao, brat, subhanala. Subhanala, kaže, zar to da mi kažeš? Kaže njemu Ebu Jezid, stan, kaže, to što si rekao subhanala, kaže, to je širk. Kaže njemu, kako širk? Pa kaže, širk, kaže, li enneke azamte, azamte, nefsek, jer ti veličaš kaže samog sebe. Ti u stvari ne veličaš Allah dželešanu. Ti nisi sebihio, nisi veličao Allah dželešanu tim riječima, nego svoj nefs. Zato njemu daje taj lik, jel, da ponizi svoj nefs. Kaže on njemu, halali, ali ja to ne mogu. To ne mogu. Ima li nešto drugo? Nešto. Kaže, njemu kaže, moraš prvo ovo raditi, nema ti puta do toga što hoćeš, prvo ovo moraš uraditi. A jesam ti rekao, kaže na početku, da ti to nećeš uraditi. I na tome se završava to što se prenosi od njega. Naravno, jel, ovo prenosi, znači, Ebu Hamed Gazali u svom ihjavu. Znači, kako neko da postane evlija? Ovi koji dobijaju keramete. I naravno, na ovoj komentar su Ibn Dževzi poznati u svojoj knjizi Telbisu Ibn Dževzi, vjerojatno znate, možda je prevedena kod nas. Gdje on naveo te sufijske stvari i njihove nebuloze koje su navodili ove priče i keramete i slično tome. I ne samo to, on je od jedne vrlo zanimljivu stvar kaže. Kaže, subhanala, znači, Ebu Hamed Gazali navodi ovo kao primjer učenja, kako neko da nauči da postane, jel, evlija. Ove stvari koje smo spomenuli. I kaže, još zanimljivu stvar kaže, subhanala kaže, šta je u stvari Ebu Hameda Gazali, koji je bio zaista veliki učenjak, ima divni knjiga iz fika, iz suli fika, ali na kraju završio sa sufizmom. Kaže, šta je njega dovelo do tog stanja, kaže, da je on izašao mi da iretil fik, da je izašao iz kruga fika, znači razumivanja vjeri, znači, što kod nas kaže, kako ono, prolupuje. I kaže, šta ga je navelo da piše u knjigu Kitabul Ihya, da napiše u knjigu, jel, Ihya oživljavanje islamskih znanosti. I onda je navio još druge stvari, gdje spominje stvari, šta je sve navio u tim knjigama, stvari koje ne prihvata ni šerijat, nema dokaza ni šerijatu, ni zdravoj pameti i tako dalje. I još da završim s ovim, a to je što se prenosi od imama Šafije. Od imama Šafije se prenosi da je rekao, kaže, ma lezime ehadun sufije erba'ine lejleten fa'ade ilihi akluhu ebeda. Kaže, niko neće boraviti, biti sufija, nastojati da bude sufija. Kaže, 40 dana, a da mu se kaže njegova, kaže, fe ade lehi aklu, a da mu se kaže, poslije vratiti njegova pamet ikad. To kaže imam Šafija. Samo 40 dana. Kaže, na drugom mjestu, također imam Šafija. Kaže, leu ene ređulen, te sauvafe auvolene hari. Kaže, kada bi čovjek, kaže, na početku dana postao sufija, kaže, la jeti zuhr hata je kune ahmak. Neće doći podne, a da neće biti ahmak. Znači, glupak, budala. To su reči imama Ahmeda. U njegovo vrijeme kada živi. I sad ostaje ono zadnji dan, napominje da kada neko čuje ove stvari i sve one, ona sketanja koja imaju, neko će misliti, jel, kao što sam malo prije na početku spomenuo, da neko može ove stvari upasti, a neko stvarno ili ne razumije,
ili ne razumije, ili neki čovjek koji ima malo slabo razumijevanje događanja, vjeri, dešavanje, tako dalje, prost čovjek, glup čovjek, a u stvari u praksi ćemo naći da oni koji prijanjaju sufizmu i koji ulaze u sufijske tarikate, velike skupine muslimana, velike skupine ljudi u ovom umetu. Znači imamo, znači raširjeno sufizma u zadnje vrijeme, znači da više navodimo i primjere da ne bi prešli sve granice, znači u zadnje vrijeme, gledajući, posmatrajući, napravljena je čak jedna napisana knjiga u tom kontekstu, znači koliko je raširjen sufizam u islamskom svijetu. A imamo, prije toga učenjacu pisali o raširenosti onog što se radi oko kaburova, znači čiji su vlasnici, sufije i tesauf. Pa imam nekoliko učenjaka, poput indijskog učenjaka Mohameda Sidikija Hasana Hana, koji je napisao jednu divnu knjigu, Dinul Halis, iskrena, istinska, prava vjera, i gdje navodi on, vrlo zanimljivu stvar, kaže, nećete naći mjesto od država, mjesta gdje živi muslimani, čak naži ne samo grad, nego i selo, a da nećete, kaže, u tom selu naći kaburova, da nađete ovi turbeta, oko koje ljudi imaju posebno uvjerenje prema njima. Znači, šta radi? Jendurune leha, znači, zavijete čini prema onima koji su u kaburovi. Onda dozivaju te koji su u kaburovima. Kaže, zaklinju se sa njima, sa onima koji su ukopani u kaburovima. I kaže, ne samo to, nego čak čine tavaf oko kaburova. Kaže, na kaburove stavljaju svijeće da gori. Kaže, pa onda donosi raznorazni, danas imamo ove vijence, donosi cvijeće, miomirise raznorazne. Onda donosi odjeću i nabraja sad sve stvari koje radi i kaže, ophode se prema onima koji su kaburima. Sa takvim poštovanjem, ta zim, znači poštovanjem, skrušenošću, poniznošću, kaže, kao što se to radi prema Allahu Dželešanu. I onda još spominje kako je, ne samo to, nego čak mesađidi, mesčidi, džamije muslimana. Znači, skoro ne može se na džamija da oko ne ili njoj nema kaburova. I da ljudi, znači, klanjaju unutar džamija prema kaburova ili van džamija da klanjaju prema tim kaburovima. I da u stvari, da određene stvari koje ovo spomenuo rade baš, znači, namjerno su svjesno pravljene kaburove baš spog mešćida, da bi lakše je bilo da se dođe do kaburova, da bi se radile te stvari koje se radi. Do te mjere, ja sam, zato vam spomenuo, čuli ste, da u Egiptu imamo slučajeva što tiče kaburova, znači da ljudi dovedu hajvana, zakolje ga kao kurban kod kaburova, radi ono koju kabur. Kurban. Za neku određenu stvar što on hoće. Da mu čerka se uda, da mu žena rodi dijete, ovo ili ono i tako dalje. I da su ljudi na tome žive godinama. Pazite, nije ovo znači neko sad, zadnje vrijeme tu neko malo zalutu, skrinu, tako. Ne, on kaže, mi smo tako naslijedili, to nam mjera, mi smo to naučili. E sad ovdje dolazi ona zanimljiva stvar. Znači, te ljudi radi čiste širkove. Po pitanju obraćanja prema kaburome, tako dalje. I onda dolazi zanimljiva pitanja, jesu li oni mušici ili su muslimani? Imaju li oni opravdanje za svoje širkove koje radi? Kada lažeš, kažemo, to su džahili. A bez obzira što tim ljudima odiš, počneš pojašnjavati, pričaš i normalno, onda između tebe i sebe ima peru, jel? Kako ono, i ono, vehabije, vehabijski se lama, šta priča, imaju oni svoje ljude koji to poučavaju, koji slijedi. Znači, i te stvari su naslijedili od svojih, od roditelja, od očeva, od učenih i tako dalje. Tako da je, znači, teško odvratiti od toga. Pa također učenjak, Al-Alusi, i on navodi raširenost kaburova i ono što se radi o kaburova u islamskom svijetu. U tafsiru svom navodi te stvari. I ono što se radi oko kabura, znači slično ovo što naveo Mohamed Hasan Han. Znači da je to prešlo sve mjere, znači da je islamski svijet duboko ronuo u ovim stvarima.
Vjerojatno mnogi od nas nismo putovali, jel? Pa ne znamo, ili možda putovao neke tamo zemlje Saudijska Arabija, Kuvajt i slično, gdje nema toga, vrlo malo ima toga. Jer Saudijska Arabija je porušena, jel? Vi znate koji su oni frku digli oko toga, jel? Kad su porušeni kaburovi Ebu Taliba. Kod njih Ebu Talib, jel? I kabur i njemu napravili, jel? Umro na širku. I on imao kabur i koji su oni, jel, ovaj... probleme napravo kod toga što su oni koji ona naziva Vehabija, Vehabijskom državom, kao srušili kaburove koji su bili, kabur koji su oni, jel, oko koji su radili, što su radili od ibadeta u Saudijskoj Arabiji. I to ne mogu prežaliti, do dan danas govori. Što se tiče, znači, ti njihovi kaburova i određeni sufijski šejhova i tarikata, zanimljiva je stvar, recimo da u Egiptu imamo takozvane pravi mevludove. Pravi mevludove njihovim šejhovima, recimo, pogotovo ovaj Bedeviju, recimo, i njima sličnim ovim poznatim šejhovima. Znači, napravi mevlud gdje se ljudi okupljaju. I to toliko bude mnoštvo ljudi na kupljaju, znači, bude milijonsko, dođe milijon ljudi na mevlud. Kad bude mevlud tom šejhu i okupe se, to se drži predavanje i tako dalje. I što je najgora stvar, toliko tog predavanja, šta je bitna stvar spravuće? Da se govori o vrijednosti toj šeha, o njegovom značaju, njegovoj veličini, ovom, onom i tako dalje. Između ostalog, obavezno provuče u stvari, jel, da upućivanje dove i traženja od njeg, da je to ono što je u redu, što je normalno, što ne treba ni negirati. I razumljivo da to kažu sufije i oni koji slijedi, sufijski šeha. Ali kad dođe neko od vođa nekih džemata, i neko ko radi islamskoj davi, tome slično. I radi toga da ne bi odbio te ljude, da bi imao ko sljedbenike, prešuti tu stvar i ukore oni koji negiraju, onda to nastaje veliki problem. Onda se mi pitamo što je nam stanje takvo. Pa zato što ćete naći u Lemu i na Azharu i na drugim mjestima koji u stvari, ove stvari ni negiraju, niti ne smatraju čak širkom. Nego se one opravdavaju, i smatraju da su to neka određena, jel, drugačija mišlja, drugačija tumačenja i tako dalje. Ima oni koji otvoreno pozivaju te stvari. Zato nema nikakvih smetnji da su sufisti tarikati u stvari da je to suština islama, da je to pravi istinski islam, jel? Da navodim ovdje primjer, znači, jednog poznatog vođe. Znači, bio je vođa pokrijeta Ihvanu Muslimin. Ali je na njihovom takvom jednom skupu, na jednom takvom mevludu, negirao onima koji u stvari kritikuju znači sufijama ono što radi na njihovim mevludima i znači podrža to da ne treba njih pozivati, da u stvari njihova uvjerenja ne treba kritikovati i tako dalje i da je moguće to da oni što dove svojim mevlijama da se to desi i tako dalje. Znači to su krupne stvari koje znači čovjek ne može da vjeruje da mogu muslimani upasti u takve stvari. Na kraju da sam privedem da kažem jel, da zvanični izvještaj koji je napravljen znači statistički da je u Egiptu znači postepeno u zadnjih 40-50 godina, u početku znači bilo 32 sufijska, znači zvanična tarikata koji su priznati u sufijskom vijeću, vijeću sufijskih tarikata, da bi sa 32 tarikata diglo se na 67 i da bi na kraju, jel, do 90. godina u prošlom stoljeću, da bi se na kraju, jel, zadnje je bilo, 1989. da je zvanično bilo 72 tarikata u znači koji su priznati, za čije se imena zna, za čije vođe, šejhove i tako dalje, i da, znači, pa 72 tarikata u jednom Egiptu ima, znači u Egiptu samo. A znači počeo to od šazilijskog, od rifajskog, da ne nabrame u levijskog i tako drugi poznati tarikata, znači takvih ima 72. A onda ti isti tarikati imaju svoje furue, imaju svoje odjele. U većem mnoštvu. Pa jedan tarikat, kaže, može imati jedan tarikat može 1000 odjela svojih drugim gradom u drugim mjestima. I čak su neki učenjaci utvrdili, pokušali da nabroje, navedu, čak i sami sufije, jel, navodili su koliko stvari njihova brojnost. Jel. Koliko ljudi slijedi sufijske tarikate u određenim zemljama na kojim mjestima. I tu se radi u stvari o milijonskom slijedženju ljudi. Znači, miliona, desetine miliona ima koji se smatra da su jednom tarikatu i da slijedi taj tarikat. To znači, ti tarikat su jako rašireni u Nigeriji i drugim afričkim muslimanskim zemljama. Znači, prepravili su islamski svijet. Naravno, tarikat se nalazi od tarikata, znači, ali suština se vraća na ove stvari koje smo mi govorili. I znači, ono što mi se može prigovoriti, znači, o suštini je spomenuto one najbitnije stvari.
opet naglašava, znači nisu svi na istom stepenu dalaleta i skretanja. Ali jedna bitna stvar ovdje, da se nasjeda na ono danas što se pokuša predstaviti od strane određenih kao profiliranih sufija, u smislu da, da postoji tesavuf koji je ispravan, koji je čist od novotarija, koji je zasnovan na Kur'anu i Sunnetu. A da postoji drugi koji ima skretanja. Odnosno, hoće da kažu stvari ovi poznati sufijski tarikati, da su oni ispravni. Oni se odriču samo Ibn Halaža i njima slični, koji su u stvari, imaju kod stvari panteizam, vahdetul vođud i tome slično, koji u stvari jel, smatraju da, da su oni dio Lađa Šan, da se Allah Šanu tjelovio u biće nekog drugog i tako dalje. A ovi regularni sufijski tarikati, da su oni sasvim ispravni, da je to u stvari taj ispravni, ispravni tesavuf i sufizam, koji nije sporan sa šarijaske strane, koji su stvari izučava u islamskim fakultetima i tome slično. Što je čista podvala i narod ne treba naslijediti na te stvari. Halal, da sam morao da odužim. Ostalo mi još jedan dio, a to je da, da spomenimo kako su došli sufije u Bosni, njihov razvoj, nastanak, koliko, sa koliko tarikata, period u kojim su bili, kojim nisu morali, koji su bili ukinuti, zabrani sufije, sufijski tarikati u, za vrijeme Titine Jugoslavije, pa onda ponovo dozvoljeni i zadnje vrijeme koliko ima sufije, koliko su raširjeni u, u Bosni i Hercegovini. Pa ću to ostaviti za sljedeće predavanje koje je najavljeno. S ovim smo znači završili. Znači sljedeće predavanje koje je najavljeno po temom prisega i beja uopćeno i prisega beja islamskoj državi. Znači po tim naslovom da obradimo temu, znači davanje prisege, propis toga i kako se daje na koji način. Pa ćemo te dvije teme, znači sufije u Bosni i Hercegovini i prisegu i beju obraditi sljedeći put. Obe su kraće malo teme i bit će kraće nego večeras. Svane kallahu me vrlantke, eškada je la ilaha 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 ilaha